Oktobar mesec Kruševačko pozorište spremno je dočekalo, te ljubiteljima dobrih predstava pripremilo različite komade kako za decu, tako i za odrasle. Pa tako, radimo punom parom još od septembra meseca, mada nama sezona počinje 1. oktobra, ali u septembru smo imali niz vrlo interesantnih i lepih dešavanja i samo smo nastavili naravno u oktobru, jer su oktobar i novembar pozorišni dani u Kruševačkom pozorištu. Sjajne predstave su bile u prvoj polovini meseca i do kraja oktobra zaista smo se potrudili da i ove godine sugrađanima ponudimo kvalitetan sadržaj. Na prvom mestu to su naše predstave, jer Kruševačko pozorište može da se pohvali time da apsolutno može da iznese mesečni repertoar i kad su dečje predstave u pitanju i večernje sa sobstvenim predstavama. Ali se potrudimo, zato što su Kruševljani navikli na dobre gostujuće predstave, da takve i dovedemo. Do kraja meseca očekuje nas još jedna komedija, a u pitanju je Buzdovan. Ljubitelji drame također mogu pogledati Tamo daleko na ostrvu Spasa, ali i premijeru prve epizode serije Cafe Enter. Ova serija snimana je u Kruševcu i Beogradu, scenarijo potpisuje Branislav Nedić, upravnik Kruševačkog pozorišta, a režiju Marko Živić. Premijera je zakazana za subotu sa početkom od 20 sati.